sklonio table i obrčeve, donijeli smo vam dvije kožne lopte koje vam mogu biti zadugo da počnete da igrate košarku, da se bavite ovdje, pa ćemo se onda i narednih godina ponovo družiti. Evo danas ćemo, mi smo doveli naše ovdje pionire, predpionire, naše malu dječicu, da vidite šta su oni trenirali godinu dvije, šta su oni naučile, a vi njih poznajete. Idemo. Ajmo. Tako, bravo, ajmo. Lije sa djenove patike. Izađi gore na tucu, izađi na tucu. Ima loptu, izađite vi, crveni lopta, ajmo, kreni. Izađi loptu, nema ja. Idemo, kreni. Ajmo, gazi gore. Ajmo, da ti otvaraj sve. Ništa, crveni lopta. Svako sljedeć ide sebi polo. Ajmo, ko ubaci ide tamo, ko ne ubaci ovam. Kreni. Super, lijepo spacila. Ide tamo. Dobro. Nikakve nema veze što bašite djecom. Šta se on baši? Nema veze, nema veze. Ajde.